Ulaganje je realizovano uz podršku Mađarskog fonda, koji u Srbiji sve više ulaže u sektor prehrambene industrije. Novi pogon predstavlja jedan od tehnološki najmodernijih objekata u regionu i primer kako se domaće znanje, savremena oprema i strani kapital mogu ujediniti u snažan proizvodni sistem. Pre 3 godine kupili smo 100% udela kompanije Superior Foods i već tada smo znali da će biti neophodna ozbiljna rekonstrukcija klanice kako bismo značajno unapredili kvalitet proizvoda. Naš glavni cilj bio je da produžimo rok trajanja svežeg mesa i poboljšamo njegovu stabilnost na tržištu. U ovoj fazi investicije fokusirali smo se upravo na to. Modernizovali smo sistem hlađenja, potpuno obnovili klanicu i primenili najsavremeniju tehnologiju raslađivanja. Rezultat je da smo gotovo udvostručili rok trajanja naših svežih proizvoda. Trenutno prerađujemo oko 10 miliona pilića godišnje, koje otkupljujemo od oko 40 lokalnih farmera. Sa njima radimo u integrisanom sistemu, obezbeđujemo im savjetodavnu podršku, sve ulazne materijale i siguran otkup po jasno definisanim i predvidivim uslovima. Na taj način stvaramo dugoročnu stabilnost i sigurnost za lokalne proizvođače. Naš plan je da u naredne 3 godine udvostručimo kapacitet proizvodnje na čak 20 miliona pilića godišnje, što znači da će i broj domaćih farmi sa kojima sarađujemo nastaviti da raste. Da je reč o projektu koji prevazilazi lokalni značaj, potvrdio i predsednik Saveza vojvođanskih Mađara i narodni poslanik dr. Balint Pastor. Meni je jako značajno i mislim da je bitno što nema mađarskih investicija u Vojvodini, samo u onim lokalnim samoupravama gde u velikom broju žive pripadnici mađarske nacionalne manjine, nego i na drugim područjima autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije. Ova investicija je jedna od tih. Nakon obilaska novog pogona, resorni ministar profesor dr. Dragan Glamočić istakao je da je ova investicija primer kako se znanje i tehnologija pretvaraju u konkretan ekonomski rezultat, nova radna mesta, veći kapacitet proizvodnje i siguran plasman domaće sirovine. Ova fabrika Superior Food zapošljava trenutno oko 260 ljudi, u narednoj fazi zapošljavaće i više od 300. Mi ćemo kao Vlada Republike Srbije podržati sve ovakve investicije, zaista jako puno znači za naš razvoj, pogotovo što ove stvari oni planiraju vremenom da idu sa tim proizvodima i u izvoz, tako da to će nam puno značiti. Naravno, ovo potvrđuje još jednu izvanrednu saradnju između Srbije i Mađarske. Videli smo juče tokom posete predsjednika Aleksandra Vučića i njegovog sastanka sa Viktorom Orbanom koliko imamo dobre relacije, a to pogotovo kada se rezultira sa jednom ovako velikom investicijom, to potpunjuje i govori nam o tome da ćemo u budućnosti samo bolje sarađivati. Proizvodnja će se u narednim godinama udvostručiti, broj zaposlenih porasti, a domaći proizvođači dobiti sigurno tržište. To je suština ovog ulaganja i prava mera njegovog značaja. Još da Srbija dobije mogućnost izvoza pilećeg mesa u Evropsku uniju i to će biti dodatni motiv za nove investicije odakle god da dolaze.